gdje im prostora bilo, uslovi su takvi, takvi, svi su se vlasnici složili i vidjeli ste borbe na ovoj livadi ovdje u Bjelajcima u Dumanov areni. A Duman 31.7. priprema ovdje baš pravi spektakl. Nešto radi, spota je, a o tome ćete biti obavješteni putem sredstava javnog informisanja. Gdje mi ovdje ona Samira? Samira ima vika pod imenom Balti, u stvari njen Mirnes, 31.8. odnosno 7. ide u Bakića kod Olova. Sa Valterom Kuzmarovića, evo borbe. Krenulo je žestoko, žustro. Trčati za bikovima, samo ometate ovu publiku iza vaših leđa. Sjedite, gledajte i uživajte, komentar nije potreban. Zeću od Šahmana i Brizan od Kinije. Zeću! Sjedite, nemojte se rano radovati. Ako Kini go udara, bit će ovako i kod Bajre. 7. augusta. Kopraće Bazevića 16. jula. Visoko. Radoj Neđo sa onim tradicionalnim njihovim pozdravom, to se viđa sve Neđe i Neđe. Korida je danas bila kod Ade i Neđe. Ovo je posljednja borba, poštovani prijatelji, odakle ću vas pozdraviti. Zaželjeti vam lijepu, prijatnu, miru, nastupajuću noć. Stadimo bolje sutra, budite pozdravljeni od današnjeg komentatora Mileka Srdića. Zatim, gospodina Hrvnikaša Čička, koji je došao specijalno iz Pariza na vidi ovu koridu i da podrži ove momke. Brizan! Brizan! Može malo aplauza za ovu borbu, gospod, ajde da čujem. Malo. Tako je. Eto, Kinija i ti, Šahmane, dobili ste aplauze na otvorenoj sceni. Znamo je naravno šta je prava borba. Ovdje je kolijeka dobrih bakova vodača. Krmeć, kako Rina, nemojte zaboraviti, 23. i 24. juli, Gornji Budelji. Iru prevrnu ovaj. 30. je Sanica. 31. juli, Dumanova arena, ovdje na isto mjesto kod Dumana je Korida velika. Počet će zbor 27. i 28. august, Manjača, kod Uleta Savanovića.
Prijavljujte mi za ovom teškoj i srednoj kategoriji. Kakva borba, ljudi moji! Još jednom čestitke ovim mladim momcima koji su sastavili. Dado i Neđo! Ekstra borba! Što se gruhaju, braće? Dobra borba. Čas, Javljiću. Borba je za deset. Za njih domaća. Evo, Kasime, Kasime! Od Breće Pajića, 13.8. Ramići. Sjedi dole! Kasim! Se ništa ne zna, nije gotovo još ništa. Kasim, sjedi dole! Uzvraća jedan i drugi. Sjedi dole! Sjedi dole! Hvala, snimaju ljudi, ej! Krni, ej, ovo! Bujo! Bujo! Reci su imaju! Hvala je novo ovo. Sjedi, ovo! Sada stvari stoje drugčije, ništa se još ne zna, ništa novo, gotovo, sve je pod upitnikom. Bojanić, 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 halo, pa sjedi, čuči, čuči. To se te neko braće Kadrić. Makni ovo guće, bo i mi bilo. Pa ne bi smijeli čovjek od njega. Pa makni ga do ograde, jebi ga. On pametan mi bo dale, jebi ga. A viš pjanar, bolan. Povuce vama pa snima. Pa ne snimi, ljudi, bolan. Minče, šta ti misliš o ovoj borbi, Minče? Evo Minče, po koji da se snimi. Pogledajte sudicu. Bravo, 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 bravo. Slobodno, Minče, dođi u ovom. Udri ga, udri! Sjedi, Mujo, sjedi! Jez, Mujo! Republika Srpske Federacije će te vidjeti u iduću nedelju. Minče, postavit će se isto momenta, pratimo borbu. Ovo su odlučujući udarci jednog i drugog. Vrati se, bez ide, pa imamo to, vrati se malo, svi! Rečo! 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 Majko moja mila. Jo, ne, ovo je nevjerovatno. Šta vam je? Moćeni popusti Parvak i Baskija. Pod naletima Kinijina mora. Ili će se oče izblokirati. Nema sto čestitke jednom i drugom.
borbu. Ja samo mogu konstatovati da je borba za čistu desetku, ne samo ovaj, nego i one prethodne. Može li još malo aplauza za organizatora i za današnju KORIDU? Za ovu borbu, tako je. Brizan!